I zaista mi je jedno veliko zadovoljstvo da mogu danas da budem ovdje prisutan zajedno sa ministrom Ivanovićem kao i sa svim zaposlenima u IPARD agenciji i da započnemo jedno novo poglavlje razvoja crnogorske poljoprivrede kroz direktnu podršku što se tiče sredstava iz Evropske komisije kao i domaćih iz agrobudžeta. Nalazimo se trenutno u prostoru koji je obezbijeđen 2014. godine. Agencija kao agencija je de facto formirana 2013. godine kao jedan direktorat u samom Ministarstvu poljoprivrede i kao što možete da vidite sada u ovom momentu 2016. godini imamo jednu potpuno funkcionalnu agenciju za plaćanje. Šta to znači? Znači da smo od 2014. godine morali da prođemo kroz niz koraka da bismo došli do ovog momenta. Obezbeđivanje prostora, obezbeđivanje opreme kao i unapređenje, odnosno adaptacije samog prostora. Ovo smo sve uspjeli da postignemo u saradnji sa Svjetskom bankom kroz projekat MIDAS-e gdje smo morali sve procedure što se tiče javnih nabavki da ispoštujemo kako bismo danas bili ovdje. Agencija za plaćanje, odnosno IPARD agencija, do sada je implementirala 6 javnih poziva i trenutno je također i 7. u toku i mogu slobodno da kažem da je kadar agencije za plaćanje gotovo obučen da vrši implementaciju ruralnih mjera po EU pravilima, shodno tome da također postoji određena infrastruktura. Želio bih samo par stvari oko prostora. Prostor, kao što vidite, je nov, prostor je dobar, ali prostor nije samo napravljen za zaposlene u IPARD agenciji. Prostor je također napravljen i za poljoprivredne proizvođače kojima su vrata uvijek otvorena što se tiče IPARD agencije i zaposlenih i trudit ćemo se zaista da tu komunikaciju direktnu i neposrednu još više uspostavimo. Ovdje će biti prostora za seminare, ovdje će biti prostora za obuke poljoprivrednih proizvođača kako bismo dostigli taj nivo konkurentnosti kako na domaćem tržištu, a kako na regionalnom, odnosno evropskom tržištu. Ja se zaista nadam da ćemo nastaviti dobar kontinuitet saradnje sa našim poljoprivrednim proizvođačima kroz naredne izazove koje dolaze ispred nas, a prvi je, rekao bih, možda i najveći, a to je akreditacija same IPARD agencije, odnosno mogućnost korištenja IPARD sredstava. Moram da napomenem da smo mi taj proces akreditacije počeli već sa početka ove godine gdje smo imali prvu revizorsku misiju u januaru 2016. godine i upravo jedan od ključnih uslova za dobijanje akreditacije ovaj prostor. Ovaj prostor je rađen po ISO 27002 standardu koji se tiče sistema informacijske bezbjednosti. Kao što možete da vidite, razni IT sistemi su također implementirani ovdje, od ulaza, izlaza, kao i kontrole svih aktivnosti koje vrši IPARD agencija. Ja ne bih više želio da oduzimam vremena, prije svega također još jedno bih želio da se zahvalim današnjim poljoprivrednim proizvođačima koji su nam uveličali ovaj dan, uveličali otvaranje same agencije i naravno da se zahvalim ministru Ivanoviću za svoju konstantnu podršku razvoja same agencije, jer ipak smatram da bez njega i bez njegove podrške mi ne bismo ovdje danas bili definitivno. Agencija za plaćanje, IPARD agencija je jedna kompleksna struktura koja se tiče iz različitih nivoa sistema kontrole i zaista je veoma bitno da svi faktori koji su uključeni u implementaciju samih programa budu na istom fonu, što se kaže, i budu usmjereni ka istom cilju. Hvala puno.